Pozdrav svima, dobro došli na kanal. U današnjem videu ćemo govoriti o prvim borbama Armije Republike Bosne i Hercegovine i u početku Hrvatskog vijeća odbrane protiv velikosrpske agresije. Pa da krenemo. Još nakon međunarodnog priznanja Bosne i Hercegovine 6. aprila 1992. godine, nad zemljom se nadvila tamna sjena rata. U vrlo kratkom vremenu, novoformirana država suočila se sa brutalnom agresijom velikosrpskih snaga i Jugoslovenske narodne armije, Vojske Republike Srpske, te raznih paravojnih jedinica iz Srbije i Crne Gore. U takvoj situaciji, kao odgovor na agresiju, formiraju se dvije ključne vojne sile, Bosni i Hercegovini. Armija Republike Bosne i Hercegovine zvanično osnovana 15. aprila 1992. godine i Hrvatsko vijeće obrane, HVO, koje se počinje organizovati već u martu i aprilu, pa formalno 8. aprila. U prvim mjesecima rata, njihova borba je bila zajednička. U mnogim mjestima širom Bosne i Hercegovine od Konjica i Jablanice, do Kiseljaka i Viteza pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane rame uz rame pružaju otpor nadirućim snagama Jugoslovenske narodne armije srpskih paravojnih formacija. U Sarajevu, gradu pod opsadom, jedinice teritorijalne odbrane koje će postati dio Armije Bosne i Hercegovine, uz podršku pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane iz obližnjih hrvatskih sela, zajedno se bore protiv Jugoslovenske narodne armije, koja pokušava zauzeti glavni grad. U Hercegovini, u gradu Konjicu, jedinice Hrvatskog vijeća odbrane i lokalne muslimanske snage zajedno brane grad od napada jedinica takozvane Jugoslovenske narodne armije i srpskih rezervista. Ova saradnja bila je ključna za zadržavanje linija odbrane. U aprilu i maju 1992. veliki broj teritorija bio je pod prijetnjom. Gradovi poput Dervente, Odžaka, Brčko, Ploče i Zvornika već su pali pod srpsku kontrolu, uz masovna stradanja nesrpskog stanovništva. U isto vrijeme, Hrvatsko vijeće odbrane i Armija Bosne i Hercegovine pokušavaju organizovati prve linije odbrane u centralnoj Bosni i Hercegovini i Travniku, Zenici, Bugojnu i Gornjem Bakufu, te oko Mostara i Jablanice. Ovo je vrijeme bratstva u oružju. Iako različitog etničkog i političkog porijekla, borci Hrvatskog vijeća odbrane i Armije Bosne i Hercegovine tada imaju isti cilj braniti Bosnu i Hercegovinu od podjele, uništenja. Zajedno organizuju punktove, dijele naoružanje i izvode zajedničke akcije posebno protiv kasarni Jugoslovenske narodne armije, koje su bile strateški važne za opstanak tek formiranih jedinica. Uvođenje zajedničkog zapovjedništva. U nekim područjima dolazi čak i do uspostave zajedničkog zapovjedništva. Sredinom 1992. godine, u pojedinim općinama formiraju se zajednički štabovi za koordinaciju akcija, jer je postajalo jasno bez zajedničkog djelovanja, otpor neće opstati. Ove prve borbe, iako često zaboravljene, bile su temelj za kasniji otpor. Prije nego što su političke razlike i nesporazumi kasnije razorili Savez Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatsko vijeće odbrane su makar kratko bili braća u oružju. Na to se ne smije zaboraviti.